date, znači donaciju i lokalne samouprave i što se tiče opremanja porodilišta i lokalnog plana akcije za decu, gde mi stvarno imamo kontinuiranu saradnju sa lokalnom samoupravom i sa ministarstvom. Vam mogu reći da je u prošloj godini čak lokalna samouprava imala više i opremanje porodilišta, renoviramo i adaptiramo, znači sve ono što je do sada bilo, da poboljšamo stvari uslove rada, samim tim i kvalitet porodilišta. U svakom segmentu, od normalno, to što ste rekli, voda, struja, pa sve do porodilnog kreveta gde se obavlja sama porodilišta. Uslovi su podignuti maksimalno za ovih godinu dana koliko su mogli u skladu sa novčanim sredstvima koje smo imali, što iz ministarstva, što iz lokalne samouprave. Tako da stvarno je saradnja odlična i ja očekujem da će ta saradnja ostati na tom nivou najmanje, a očekujem da je pojačamo i da stvarno omogućimo našim mamama što bolje uslove, što bolje uslove. Mi smo otvorili i apartman u Petrovcu 8. marta na dan žena, tako da očekujemo da on bude stalno pun, što bi su korektni, za sad je 2000 dinara forma po apartmanu, tako je, gde stvarno sve majke imaju komfort, gde su bebe sa mamom, bebe su i ostalom sobom sa mamom, ovdje će moći i vreme poseta i suprug sa eventualnim još djetetom da bude u to vreme smešteno u apartmanu, tako da pozivamo ovom prilikom sve mame da se opredele za boravak u apartmanu, gde će da su svoje stvarno hranili, a to ste vidjeli, znači jedno tako.